Svaki narod čuj, i veselu Bravo Lidije, jedna etija ne pije, ovo sve ostalo ti je. I Ante nešto poče, ali zastavljaj. Eto ga. Čekaj, ima još dole, ima još dole. Hajde, ima još dole. Ja da će da piše. Snimaš ti, Miloje. Sve snimao. Ne da piše, ti me da piše. Nema kusura. Hvala. Rođak, rođak, sam tu tamo. Ima li još? Zajedno. Ajmo, ajmo. Vidješ ti, Miloje, zavljamo. Ajmo, ajmo. Čuli, moj, kaj nema na brigu para, ajmo. Aha, aha. Nema na brigu para. Ajmo, znači mi se da 4 para načelnik svaka u čast. Znači 20. Uzmeo žlice, dva. Uzeo je što. Klub, mora se snimiti. Ti se snimiti. I tu 190. Sa momentu. Evo i 323. Možeš to, majke. Samo bolje od njega. Ne da si da godim Mercedesom nazad. Samo treba organizacija. Koji? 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 Ko
Koliko se skupilo, zahvaljuješ se svima koji izdali, koji nisu. Skupilo se 220, koliko ono, 3 marke, zahvaljujemo svima na darovima. Bilo darovima. I to je to, hvala lijepa, pa do želja. Prijatno. Ima na brijegu para. Stvorite se od tada. Thank you.